Danas u Novom Sadu oblačno i kišovito. Jutarnja temperatura iznosila je 16 stepeni, najviša dnevna 24. Umeren zapadni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1010 milibara. Vreme sutra u Novom Sadu promenljivo oblačno sa povremenim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 16, maksimalna dnevna 21. Slab zapadnjak duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1006 milibara. Nestabilno vreme pratit će nas u narednih 5 dana na području Novog Sada, pa ćemo tako sve do subote imati smenu sunca, oblaka i kiše. Jutarnje temperature u ovom periodu biće od 15 do 17 stepeni, a najniža dnevna temperatura biće izmerena sutra 21 stepen, dok će najtopliji dan biti petak sa 26 stepeni. Iznad našeg područja se zadržava relativno nepovoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike. Srčanim bolesnicima i astmatičarima se naročito preporučuje da primene savete lekara. Mogući su razdražljivost i glavobolja.